I veliki pozdrav svima i dobrodošli u drugu epizodu u kojoj ćemo pričati o novostima za FIFA 18. Prošla epizoda jednostavno je pokidala sa lajkovima, imali smo čak i preko 1000 pregleda, tako da može li i sada jedan lajk, idemo preko 80 lajkova na ovoj epizodi. Uspio sam doći do 5 novih novosti i naravno da ću ih odmah podijeliti sa vama. Prva novost tiče se novih liga u FIFA 18. Prije dva dana, ja mislim da sam izbacio video Kineska liga u FIFA 18 i sada taj video ima još više smisla. Naime, EA je postavio ankete da se glasa za nove lige koje će se naći na njihovoj igrici, to jest koje će oni pokušati ubaciti i glasali su naravno igrači. Prve tri lige koje su vodeće su Njemačka, Indijska i Kineska liga. Njemačka liga znači je prva, ali to ne znači da naravno Bundesliga već ima na FIFA, ali u će se treća Bundesliga, to jeste treća njemačka liga, indijska liga i ova kineska liga je tu se još bori sa Grčkom, ali vjeruje se da će ipak kineska liga ući u tu FIFA 18. Do sada je glasalo čak 680.000 ljudi, naravno glasanje još uvijek traje, ja vam sada dajem podatke do 14. februara do 8 sati, znači stanje je ovako i za sada Kinezi ulaze, Indijci ulaze i ulazi treća njemačka liga. Druga vijest tiče se FIFA 18 beta verzije koja je već potvrđena i već zapravo vi možete tamo raditi i prijave za FIFA 18 betu. Naravno nećete odmah dobiti, FIFA je potvrdila da će beta biti dostupna tamo negdje iza 10. augusta, ali samo za korisnike PlayStation 4 i Xbox One korisnike. Tako da svi koji imate PlayStation 4 i Xbox One odmah se prijavite za tu bet i očekujte tamo u augustu možda i e-mail u kojem će vas pozvati da zaigrate betu. Naravno za one koji ne znaju šta je to beta, znači to je probna verzija FIFA gdje zapravo vi dobijete tu verziju, dobijete neki mod da igrate i onda EA se u kontaktu sa vama popravlja eventualne bugove. Treća vijest tiče se nove konzole, znači FIFA 18 će biti dostupna na novoj konzoli i to na Nintendo, što je potvrdio čovjek iz EA Peter Moore, međutim neće izaći tamo u početku, nego vjerovatno u januaru 2018. će izaći za Nintendo, jer neće vjerovatno oni stići to sve da spreme, imaju jako dosta posla i ta nova konzola, jednostavno ne znam na šta će ličiti ta FIFA 18, previše stvari nam obećavaju već sada u februaru, da li će oni sve to stići, veliko je pitanje. Četvrta vijest tiče se izlaska FIFA 18. Zapravo jedan web portal došao do informacije da FIFA 18 izlazi 28. septembra 2017. godine. Naravno u Americi će izaći nešto ranije dan dva, a u Europu kod nas trebala bi doći upravo tog 28. septembra 2017. godine, što je zapravo i uobičajen datum, mislim da je ova zadnja FIFA 17 izašla 27. septembra, mada to nije nešto ni previše važno, naravno i da izađe u oktobru, nek izađe u novembru samo da bude kako treba, da ne bude kao ova sa dosta bugova. I posljednja i peta vijest, ona koja će nam se zaista svidjeti, a to je novi mod u FIFA 18. Zapravo to nije neki novi mod, nije ovo neko iznenađenje u FIFA 14, ako se sjećate ko je igrao, imali ste da igrate svjetsko prvenstvo. Naravno, pošto je svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. godine, tako ćemo na FIFA 18 imati taj mod FIFA 18 World Cup u Rusiji. Naravno, taj mod neće biti dostupan odmah na početku igrice, nego vjerovatno tamo negdje oko aprila ili maja, ne znam tačno kada završavaju te kvalifikacije. Uglavnom, naravno, kada bi izašlo u septembru, nema šanse da može, jer vjerovatno će biti još onaj baraž da se igra, tako da neće sve stići, tako da će biti na neki update tamo pred kraj te FIFA 18 u kojem ćemo dobiti tu FIFA 18 World Cup taj mod. Naravno, vjerovatno će biti i za Ultimate Team, onaj tamo turnir, jeli, kao što je već to bilo i prije 4 godine, znači da igrate tamo turnir, ali vjerovatno sa nekim vašim timom, to i nije baš dobro, mislim trebali bi možda staviti neki challenge da mora se uzeti neka reprezentacija, ali to sve, ali s obzirom za sada imamo ovu weekend ligu i tako neke stvari, vjerovatno da će to biti dosta bolje odrađeno za tu FIFA 18. I naravno što se tiče ovog zadnjeg moda, postoje i špekulacije da će biti samo World Cup pekovi, to jeste da ćete moći dobijati
samo igrače koji se nalaze na svjetskom prvenstvu, tako da se nadamo da će tamo biti što bolje reprezentacije i što bolji igrači, jer koliko bude reprezentacija, možda 32, ne znam da li je sad povećan broj, onda vjerovatno dosta boljih igrača je moguće dobiti i vjerovatno da će se skraćivati pekovi da moćete da otvarati na dan finala, recimo od samo te dvije reprezentacije koje su u finalu. To bi zaista bilo odlično i bila bi zaista veća šansa da se dobije neko bolje u peku. I eto ga, dakle, otprilike to bilo to što se tiče ovih pet novosti za FIFA 18. Dole u deskripciju sada ostavit ću vam link, znači, od tih sajtova gdje možete glasati za FIFA 18 cover igrača, to jeste za igrača koji će se naći na coveru i za te lige, pa eto, možete vi baciti neki glas za ligu koju želite vidjeti ili za igrača kojeg želite vidjeti na coveru FIFA 18. A vama, ako se svidio ovaj video, svakako podržite ga lajkom i želim vam se prije svega zahvaliti na 1200 subscribera. Možemo li na ovom videu do 80 lajkova i naravno ostavite neki fenomenalan komentar i do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!